Pa imala sam 4 jaka meča. Prvi meč mi je bio protiv bokserke iz, iz Meksika. Drugi meč je bio protiv bokserke iz Engleske i ovaj treći meč, polufinalni, mi je, mogu da kažem, bio najteži protiv bokserke iz Indije, koja je prvakinja Azije. Tako da, eto, i finalni meč mi je bio protiv bokserke iz Danske. Nju sam poznavala i također mi je bio težak meč. Kad sam pobjedila taj meč polufinalni, znala sam da ću osvojiti to svjetsko prvenstvo, imala sam takav osjećaj i boksovala sam već dva puta sa tom bokserkom iz Danske. Jednom sam 3-2 je bila odluka sudija, drugi put 5-0, tako da eto, i znala sam da će biti težak meč.